Čovečnost, usponi i sunovrati. Ovogodišnji je slogan Sterinog pozorja koje je svečanom besedom otvorio reditelj i dobitnik Sterine nagrade Jagoš Marković. Pozorište čuva duh našeg naroda i našeg jezika. Naše najbolje čuva pozorište. A Sterino pozorje čuva pozorište već decenijama. I mi moramo čuvati pozorje. I kad je najbolje, i kad to nije, i kad smo ponosni na njega, i kad smo ljuti na njega, moramo ga čuvati. Jer je malo vrednosti koje traju u vremenu, a samo se one računaju. Ove godine u konkurenciji za nagrade našlo se 8 ostvarenja, dok su u međunarodnoj selekciji krugovi 3 predstave. Osim naših pozorišta, publika će imati prilike da uživa i u teatrima iz regiona. Ove godine je reč o čovečnosti, odnosno o čovečnosti usponima i sunovratima. Dakle, vidi se ta razvojna linija, nažalost, koja nije tako optimistična kad je u pitanju naš stvarni život, ali pozorište ga na svoj način prerađuje, objektivizira, analizira i eventualno prognozira. Drugi dan pozorja obeležit će izvođenje predstava Što na podu spavaš Srpskog narodnog pozorišta i Noć s Aleksom Hrvatskog narodnog kazališta iz Mostara. A do kraja festivala, pored predstava, zainteresovani će imati prilike da uživaju brojnim pratećim programima, diskusijama o teatru, promocijama knjiga i izložbama.